Sipa uhapsila dva komandira i tri policajca u Bihaću i Petrovcu. Dodik u doboju sa Jerinićem obišao radove na izgradnji nove bolnice. U Derventi taktička vježba rješavanja talačke krize. Širom Srpske počeo upis u srednje škole. Na jesen 14 novih udžbenika za osnovce, 13 za srednjoškolce. U Bosni i Hercegovini zabilježeno 6 novih slučajeva zaraze koronavirusom, umrle 4 osobe. Slovenija sutra proglašava kraj epidemije. Isključenje i kraj Jokićeve NBA sezone. Denver eliminisan u polufinalu play-offa zapadne konferencije. Sutra sunčano uz malu oblačnost, temperatura do 24 stepena.